Cetinjanin Filip Ivanović, star 33 godine, nalazi se na međunarodnoj poternici nakon što je 4. decembra pobegao iz kućnog pritvora u Beogradu, nasilno uklonivši elektronski nadzor. U Srbiji se Ivanoviću sudi za pomaganje Lazaru Tejiću posle ubistva Bojana Mirkovića u naselju Belvil, dok ga Crna Gora traži zbog osnovane sumnje da je učestvovao u stvaranju kriminalne organizacije i bio saizvršilac u ubistvu i teškom ubistvu. Međunarodna poternica i optužbe. Generalni sekretarijat Interpola u Lionu raspisao je međunarodnu poternicu na zahtev Crne Gore, gde je Ivanović evidentiran kao član organizovane kriminalne grupe. Predviđeno je da bude izručen Crnoj Gori nakon završetka postupka u Srbiji. U upravi policije Crne Gore naveli su da su u toku razmene obaveštajnih podataka sa srpskim kolegama kako bi se locirao i uhapsio Ivanović. Policija apeluje na građane da, ukoliko imaju informacije o njegovom kretanju, to prijave putem broja 122 ili u najbližoj policijskoj stanici. Bekstvo iz kućnog pritvora. Ivanović je uhapšen u Srbiji 25. novembra 2020. godine zbog osnovane sumnje za teško ubistvo. Od marta ove godine bio je u kućnom pritvoru u stanu u Beogradu. Prema izveštajima, 4. decembra izašao je u redovnu šetnju i nije se vratio. Poverenik je sledećeg dana pronašao pokidanu nanogicu u njegovom stanu. Viši sud u Beogradu obavešten je o bekstvu 5. decembra i odmah je raspisao potragu. Ivanović je, kako se navodi, imao čitav dan da nestane pre nego što je potraga zvanično započela. Proces protiv Ivanovića i ostalih optuženih. Ivanović je prisustvovao suđenju 3. decembra, kada su iznošene završne reči. Tužilac je predložio da Ivanović bude osuđen na 8 godina zatvora zbog pomaganja u ubistvu, dok je za Lazara Tejića, Bojana Kovačevića, Ivana Nikčevića i Dušana Kokoruša zatražena doživotna kazna zatvora. Izricanje presude za ostale optužene zakazano je za 30. decembar u Višem sudu u Beogradu.